Kruna dvodnevne manifestacije leto 2024. u selu Barije Čiflik bilo je obeležavanje jubileja 90 godina postojanja mesnog fudbalskog kluba Borac. Prvo veče bilo je posvećeno deci uz prateći program. Drugi večer je odigrano je nekoliko revijalnih fudbalskih utakmica. U čast Borca priređena je sjajna izložba starih fotografija svih generacija ovog kluba i presečena rođendanska torta. Predstavnici kluba i saveta mesne zajednice podelili su u zahvalnici priznanja bivšim igračima i prijateljima kluba. Među gostima je bio i nekadašnji fudbaler Borca 90-godišnji Danilo Dimitrijević koji živi u Nišu. Treba istaći da je Borac posle kraće pauze obnovljen i da će se u novoj sezoni takmičiti u gradskoj ligi Pirota. Uz fudbal, gosti Barije Čiflika mogli su da uživaju i u gastronomskim specijalitetima. Na takmičenju u pripremanju najboljeg gulaša pobedila je ekipa opšte bolnice Pirot, a najbolji pasulj pripremila je ekipa gazdinstva Đorđević iz Barije Čiflika. Ovu manifestaciju i jubilej fudbalskog kluba Borac uveličale su svojim prisustvom i košarkašice gimnazijalca. Na obnovljenom terenu za male sportove u selu odigrana je revijalna utakmica u kojoj su igrale devojčice iz pionirske selekcije žensko-košarkaškog kluba gimnazijalaca.